Pratite program radio i televizije Stara Pazova, ovo su vesti dana. Sastanak delegacije Srbije koju predvodi predsednik Aleksandar Vučić sa specijalnim izaslanikom predsednika Sjedinjenih Američkih Država Richardom Grenellom i izvršnim direktorom Američke međunarodne razvojne finansijske korporacije Adamom Bolerom održan je danas u Palati Srbije, a istom su prisustvovali premijerka Ana Brnabić kao i ministri Ivica Dačić, Zorana Mihajlović, Branislav Nedimović i Rasim Ljajić i predsednik Privredne komore Srbije Marko Čadež. Tema dvodnevnih razgovora srpskih zvaničnika sa delegacijom pomenute korporacije koja je sinoć stigla u Beograd, pre svega su infrastrukturni i drugi projekti koje bi mogao da finansira taj američki fond, kao i odnosi SAD-a i Srbije. Lokalni parlament zasedao je danas po drugi put i tom prilikom dodelio 7 mandata novim odbornicima Skupštine opštine koji su položili odborničku zakletvu. Sve predložene tačke obimnog dnevnog reda, njih 40, većinom glasova su i usvojene. Staropazovački odbornici usvojili su plan rada i finansijski plan Narodne biblioteke, Centra za socijalni rad, Doma zdravlja, Centra za kulturu, turističke organizacije, Crvenog krsta, preškolske ustanove Poletarac i Stare Pazove i Radost iz Novih Banovaca za ovu godinu. Data je saglasnost i na planove i programe rada svih 10 mesnih zajednica u opštini Stara Pazova. Završni budžet opštine Stara Pazova takođe je razmotren i usvojen, kao i odluka o izmenama odluke o taksi prevozu. Na dnevnom redu je bilo i obrazovanje komisije za sprovođenje konkursa za izbor direktora javnih preduzeća, od kojih su neki razrešeni dužnosti, a imenovani su i vršioci dužnosti. Na funkciju zamenika predsednika Skupštine opštine izabran je Branko Kabić. Današnjoj Skupštini prisustvao je i predsednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović sa saradnicima i načelnicima, kao i republička poslanica u Skupštini Srbije Maja Grbić. Tokom večeri ili noći očekuje se potpuno saniranje posledica požara koji je tokom jučerašnjeg dana oko 15 sati izbio na centralnoj deponiji u Staroj Pazovi, zbog čega su meštani Staropazovačke i Inđijske opštine, ali i građani Novog Sada osetili dim i neprijetan miris spaljene plastike i gume. Požar je lokalizovan sinoć, a pored vatrogasne brigade u gašenju požara učestvovali su mehanizacije i ljudstvo Staropazovačkog javno-komunalnog preduzeća Čistoća. Nadležni ističu da gašenje požara otežava suvo vreme i vetar, kao i činjenica da zbog procesa truljenja iz deponije stalno izlaze zapaljivi gasovi. U ovom preduzeću dodaju da se zbog toga požar gasi nabacivanjem zemlje i da je u tu svrhu angažovana dodatna mehanizacija. Velika vatra i dim mogli su se videti kako i Stare Pazove, tako i sa autoputa gde je deponija u neposrednoj blizini. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi podneće krivičnu prijavu nadležnom tužilaštvu protiv 20-godišnjeg mladića zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivična dela neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga i neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet doping sredstava. Prilikom pretresa stana osumnjičenog, policija je pronašla i oduzela 134 grama opojne droge amfetamin, 197 tableta steroida i digitalnu vagu. Dijabetološki savez Srbije tokom vanrednog stanja pokrenuo je projekat Poveži i podrži, u okviru kojeg se održava serija virtuelnih sastanaka preko Zoom platforme. Drugi ciklus ovog projekta počinje danas u 18 sati, a svi zainteresovani mogu da se priključe jednim klikom na link koji će biti postavljen na Facebook stranici Dijabetološkog saveza Srbije i njihovom zvaničnom web sajtu www.diabeta.net. U narednom periodu online savjetovanje će se održavati jednom mesečno, ali će se pored endokrinologa i psihologa uključivati i lekari drugih specijalnosti koji će zajedno pokušati da odgovore na sva pitanja i dileme oko bolesti sa kojom u Srbiji živi oko 730.000 osoba. Elektrodistribucija najavljuje radove na mreži u Staroj Pazovi za sutra, 23. septembar, kada će u periodu od 8.30 do 14.30 bez struje biti sledeće ulice: Miroslava Antića od ulice Sime Šolaje do kraja, ulica Sime Šolaje od ulice Miroslava Antića do kraja, Njegoševa od broja 54 i 57 do broja 102 i 109 i ulica Jana Huse. Odbojkašice Jedinstva i Stare Pazove savladale su u trećem kolu Superlige Srbije za žene Spartak i Subotice sa 3-1. Jedinstvo do oktobra meseca neće igrati prvenstvene utakmice zbog obaveza trenera Jova Cakovića na kadetskom prvenstvu Evrope u Podgorici, a ovo je druga pobeda najmlađe ekipe u Superligi Srbije.
Jesen za stanovnike severne zemljine polulopte počela je danas u 15:30, saopštilo je astronomsko društvo Ruđer Bošković. Inače, sutra nas očekuje promenjivo oblačno i toplo vreme, ponegde sa kratkotrajnom kišom ili pljuskovima sa grmljavinom. Vetar slab i umeren jugoistočni, najniža temperatura od 10 do 18, najviša dnevno od 27 do 30 stepeni. Očekivana biometeorološka situacija može nepovoljno uticati na hronično obolele. Oprez se savjetuje cerebrovaskularnim i srčanim bolesnicima. Kod meteoropata su mogući glavobolje i pospanost, a pažnja se preporučuje svim učesnicima u saobraćaju. Pratili ste vesti, hvala vam na pažnji, prijatno.